Deveti dan Zulhidžeta, posljednjeg mjeseca hidžretskog kalendara, poznati pod nazivom Dana Refata, ove godine je 8. jula. U noći sa četvrtka na petak, bosansko-hercegovačke hadžije koje su ostale u hotelu nakon što je grupa od 140 hadžija otišlo na Minu, organizovane su prevezene do ove visoravni, udaljene 22 km jugoistočno od Harema u Meki, javna Mina. Hadžije su se smjestile u klimatiziranim šatorima na Refatu gdje ostaju tokom današnjeg dana. Ovo je izuzetan osjećaj, neopisiv. Hvala Allahu koji nas je primio u goste kod sebe ovdje. Mogu poručiti svima u Bosni i Hercegovini da se dobro osjećamo i da ako Bog da, molimo za njih da svi koji imaju želju dođu ovdje. Posebno selamim svoju rodbinu, svoje radne kolege u Princesu i sve ostale bosance, za njih dovimo da im Allah da svako dobro. Ovdje je prelijepo, boravak u Medini je bio više nego lijep, smještaj odličan. Zatim smo došli u Meku, obavili umru. Evo sad smo, hvala Allahu, na Arefatu. Ovdje je lijepo, ovdje čovjek se osjeća, ovdje više nego lijepo. Za vrijeme boravka na Arefatu, za naše hadžije pripremljen je prigodan program tokom kojeg će im se obratiti šef Ureda za hadž i umru Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Dževad Efendija Hadžić, vodič i glavni imam Međlisa Islamske zajednice Zavidović i Izet Efendije Čamđić, dok će centralni govor održati Rejsul Hudžađ i zamjenik Rejsuleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini profesor dr. Enes Efendija Ljevaković. Svi su, hvala Allahu Želešanuhu, dobro i zdravo i nikakvih problema zdravstvenih niti bilo kakvih drugih nemamo. Današnji dan ćemo provesti u ibadetu, u dovama, u pokornosti i skrušenosti prema Allahu Želešanuhu, gdje ćemo uputiti dove i moliti za sve stanovnike Bosne i Hercegovine, za našu domovinu, za naše najbliže. I ovo je dan u kome Allah Želešanuhu najviše milosti svoje prosipa na svoje robove, gdje će sigurno onima koji su iskreno i ispravno obavili hadž oprostiti sve njihove grijehe. Tom prilikom će prisutni hafizi proučiti nekoliko odlomaka iz Kur'ana i predati proučenu hatmu srebreničkim šehidima. Učenjem arefatske dove predvečer bit će završen boravak na Arefatu, te će se hadžije zaputiti prema Muzdalifi gdje će provesti dio noći, a prvog dana Kurban Bajrama hadžije će se usmjeriti prema Mini gdje će bacati kamenčiće. Na brdu milosti na Arefatu, kako tradicija prenosi, nakon dugog traženja sastali su se Hazreti Adem i Hazreti Hava. Muhammed alejhi selam je svoj govor na oprosnom hadžu održao upravo na Arefatu, što se desilo u petak, zbog čega je on nazvan velikim hadžom. I ove godine dan Arefata je u petak, tako da će naše hadžije biti dodatno nagrađene za obavljeni hadž.